Ja ću vjerovatno izmijeniti taj web. Znači, ko je za to da se prenosi samo tačka 2 uživo ove sjednice savjeta RTC-a? Ko je za? Ko je protiv? Uzdržani? Znači, jedan protiv, jedan uzdržan. Jedan za, jedan uzdržan, ostali protiv. U tom slučaju neću kandidati da se donosi tačke 3, nego stavljam na dvojom medijima kako će to interpretirati.